Za biljku je najznačajniji vidljivi deo spektra takozvana fotosintetska aktivna radijacija pri kojoj se normalno odvija fotosinteza kao osnovni životni proces u biljci. Odnos biljke prema dužini dana određuje mogućnost gajanja povrća na različitim geografskim širinama, odnosno u određenom periodu godine. Biljke koriste svetlost u zavisnosti od veličine i oblika vegetacionog prostora, pravca sadnje i broja biljaka po jedinici površine. Za združenu i raniju berbu bolji je gušći sklop. Broj biljaka zavisi od visine i položaja listova, ali su jestivi biljni organi, koren, lukovica, plod, tada sitniji. Biljke sejene ili sađene u redove čiji je pravac sever-jug imaju ujednačeniju osvetljenost u toku celog dana i daju veći prinos. Iz istih razloga najbolji je kvadratni oblik vegetacionog prostora, ali on je neracionalan za negu useva. Zato je pravougaoni oblik najčešći oblik vegetacionog prostora. Većini povrtarskih vrsta koje se uzgajaju u zaštićenoj bašti za rast i razvoj treba dosta svetlosti. Pri nedostatku svetlosti, posebno kod heliofilnih vrsta, biljke kasnije cvetaju i obrazuju plodove. Prirodni izvor svetlosti je sunce. Ukoliko je sunce više pod horizontom, veći je i procenat direktne svetlosti, ali to u mnogome zavisi od čistoće vazduha. Čistiji vazduh, više direktne svetlosti. Zatim nadmorske visine i geografske širine. Za optimalnu osvetljenost plastenika neophodno je da maksimalna količina sunčevih zraka pada pod uglom od 90 stepeni. Zbog toga je najoptimalniji polukružni oblik krova. Dugi sunčevi zraci koji padaju u plastenik rasejavaju se i reflektuju van objekta. Za fotosintezu najznačajniji deo sunčevog spektra su zraci talasne dužine od 360 do 760 i oni čine oko 50% sunčeve insolacije. Na intenzitet osvetljenja posebno su osjetljive heliofilne biljke, paradajz i paprika, kojima je za optimalne uslove rasta i razvoja neophodan intenzitet osvetljenja od 20.000 do 30.000 luksa. U toku zimskih meseci najčešće se gaje vrste manje osjetljive na jačinu osvetljenja, salata, crni luk, krastavac ili se vrši dopunsko osvetljavanje rasada heliofilnih vrsta. Elektrifikacija plastenika i tunela ima velike prednosti kada je reč o regulisanju osvetljenosti. To omogućuje duži rad u objektu, daje mogućnost dopunskog osvetljavanja. Instaliranje električnog sistema treba da obavi stručnjak jer će ne samo najbolje rešiti sistem osvetljenja, već će sprovesti i sve mere zaštite. Zaštita od mogućih strujnih udara je bitna jer se u objektima radi uz povećanu vlažnost.